Rafe Fiennes će na proleće u Srbiji snimati film Coriolan po istoimenom Šekspirovom delu, koji će našoj zemlji doneti 10 miliona dolara i otvoriti joj put za naredne slične poslove. Za dolazak američke producentske kuće River Road Entertainment, pored domaće kuće Work in Progress, zaslužen je i USAID-ov projekat za razvoj konkurentnosti. Ana Ilić, viši stručni saradnik ovog četvorogodišnjeg projekta, za Ekonews govori o potencijalima i razvoju filmske industrije u Srbiji. Projekat ima budžet od 14,7 miliona dolara, već godinu dana traje i pokriva 10 sektora u srpskoj privredi. Ciljevi projekta su da pospeši izvoz, investicije, zaposlenje i prodaju uopšte. I ovih 10 sektora je odabrano kao onih koji imaju najviše potencijala. Između ostalog, tu je i film koji se nekako provukao kao sektor koji inače nije uobičajen za ovakve projekte. Međutim, pokazao se kao izuzetno uspešan u prve godine i prevazišao sva očekivanja. Projekat je fokusiran na promociju Srbije kao lokacije za snimanje stranih filmova ili koprodukcija. Zemlje kao što su Bugarska, Rumunija i Češka poslednjih deseta godina imale su veliki uspeh na ovom polju, zaradile mnogo novca i kroz strane produkcije promovisale svoje zemlje. Međutim, ulaskom u Evropsku uniju podigle su cene usluga koje nisu u skladu s kvalitetom. Ono što mi možemo da ponudimo jesu jako dobre cene, jako talentovani i izuzetno kreativni ljudi koji govore engleski, mahom svi, što jako mnogo znači, i naravno lokacije koje su i u gradu dobre i povoljne, ali i van grada po čitavoj Srbiji postoje lokacije na kojima se može snimati svašta i koje mogu da deluju kao bilo koji deo sveta. U Srbiji su niže cene radne snage, iznajmljivanja opreme, prostora i dobijanja dozvola. Kakvu pomoć ovaj projekat nudi domaćim producentskim kućama? To su uglavnom odlasci na međunarodne sajmove i festivale, ali sajmove prevashodno, izrada nekakvih marketinških materijala, ulasci udruženja, međunarodne i tako dalje. Planirana je izrada sajta Film in Srbija, a radi se na osnivanju tela Film Commission, čiji bi zadatak bio promocija zemlje kao lokacije i pomoć svim produkcijama u saradnji sa lokalnim ili nacionalnim vlastima. Ilićeva kaže da je u poslednjih par meseci država veoma otvorena prema filmskim produkcijama, ali da bi konkretnim poreskim olakšicama mogla dodatno da podrži filmsku delatnost. Ono što bi bilo dobro i ključno bi bile te poreske olakšice koje bi olakšale mnogo i našim producentima i podizanju naše industrije filmske, ali i privlačenju zapravo stranih produkcija. To je prvo pitanje koje oni postave kada im predložite Srbiju kao lokaciju. Oni pitaju kakve su poreske olakšice. Za sada je naš odgovor da uprkos nemanju poreskih olakšica cene su još uvek jako dobre, uslovi su izvanredni. O saradnji sa stranim filmskim kućama iz ugla domaćeg producenta za Ekonews govori Miroslav Mogorović. Koprodukcija je negde osnovni i jedini skoro put da se snimi kvalitetan film koji ima mogućnost da se od početka do kraja realizuje u okviru datog budžeta. Isto kao vođa projekta B2B u okviru festa koji se bavi propagiranjem Srbije i Istočne Evrope kao potencijalnih regiona za saradnju, ja stvarno mogu da kažem da je interesovanje producenata više nego veliko. Mogorović smatra da je Srbija kao lokacija za snimanje dovoljno atraktivna da privuče interes fondova i publike, a da je problem u realizaciji te saradnje. Proizvodnja filma je jedan odgovoran posao koji ima svoje pravilo od pripremne faze do faze realizacije i strani partneri podataže poverenje i traže da se radi by the book. Sve što je, jako je teško naći partnera da se radi po našoj balkansko-burazersko tehnologiji i da se snimi strana koprodukcija, nadođem ti, pa ako ti ja obećam, znači to je dovoljno, tako se ne rade filmovi, znači ugovor i poverenje. Donošenje zakona o kinematografiji i uvođenje poreskih olakšica Mogorović vidi kao put za privlačenje stranih produkcija. Od države se očekuje i što brža privatizacija avala filma. Uprkos opštoj krizi, postoje američki investitori koji su zainteresovani za investiranje u obnovu filmskih studija, što je jedna od ključnih tačaka razvoja naše filmske industrije.